Danas je održana poslednja sednica lokalnog parlamenta u ovoj godini. Na dnevnom redu bila je još jedna izmena budžeta za 2023. godinu. Direktori javnih preduzeća, kulturnih ustanova, Centra za socijalni rad, turističke organizacije i sportske ustanove Partizan pred odbornicima Skupštine opštine Šid danas su obrazlagali svoje programe rada sa finansijskim planom za 2024. godinu, koje su jednoglasno i usvojeni. Direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod Šid je, obrazlažući svoj program rada za iduću godinu, najavio poskupljenje vode koje je obrazložio time da je poskupila električna energija koja direktno utiče na troškove ovog preduzeća. Odbornici su također dali saglasnost na ugovor o javno-privatnom partnerstvu za dugoročnu isporuku toplotne energije za grejanje 24 javna objekta uz rekonstrukciju sistema za proizvodnju toplotne energije. To znači za lokalnu samoupravu, odnosno za sve građane opštine Šid, svakako jedna energetska stabilnost koju postižemo ovim poslom koji će se raditi u narednom periodu, odnosno tokom samog trajanja ugovornog procesa, odnosno rada koji je u narednih 15 godina. Energetska stabilnost u smislu da će svi postojeća postrojenja koja se nalaze u tim javnim ustanovama biti zamenjena sa postrojenjima koje su na prirodni gas, odnosno da će postojeća postrojenja biti kao neka rezerva za sve to, odnosno da naši javni objekti, a to su prvenstveno škole, vrtići, će biti energetski stabilni, odnosno neće moći da dođe do situacije da nema grejanja, odnosno da grejanje zbog nekog iskakanja od tih postrojenja, kvarova i bilo čega dovede do toga da ne možemo njima da odvijamo sve aktivnosti koje su i planirane kao takve. Ušteda u budžetu je višestruka, samim zamenom postrojenja koje su milionske sume, svakako i nakon toga i energijom koju ćemo dobiti iz energenta koji je mnogo jednostavniji i efikasniji, odnosno jeftiniji, i očekujemo svakako u tom periodu od 15 godina da taj sam proces i da kažem isplati. Nakon isteka roka svo to postrojenje i svi ti gasni kotlovi i sistemi ostaju kao vlasništvo opštine Šid, i to je još jedan od benefita samog ovog javno-privatnog partnerstva. Na predlog predsjednika opštine Šid Zorana Semenovića, od danas građani opštine Šid neće plaćati članarinu Narodnoj biblioteci Simeon Piščević, kao ni ulaznice za galeriju slika Sava Šumanović i Muzej naivne umetnosti Ilijanu. Pored ova tri, usvojen je i predlog predsjednika Skupštine opštine Šid Tihomira Stamenkovića, tako da građani naše opštine neće više plaćati ni ulaznice na spomen obeležju Sremski front. Na današnjoj sednici razmatrani su i usvojeni i finansijski planovi direktnih korisnika javnih sredstava za 2024. godinu.